Poštovani gledaoci, ovo su vesti televizije Jasenica za četvrtak 13. januar. Moje ime je Daša Stanošević. Na sednici opštinskog veća opštine Smederevska Palanka, koja je održana juče, utvrđen je predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o bezbednosti saobraćaja na putevima opštine Smederevska Palanka. Na osnovu ove odluke, a zbog velikog broja pritužbi od strane građana koji žive u užem centru grada, u delu ulice Prvog srpskog ustanka iz pravca dečijeg dispanzera ka Voćar zgradi, ulice 10. oktobra iz pravca muzičke škole ka ulici Vuka Karadžića, vrši se sledeća izmena saobraćaja. Iz dvosmernog režima uvodi se režim jednosmernog saobraćajnog toka u delu ulice Prvog srpskog ustanka od ulice Doktora Rajsa do ulice 10. oktobra i ulice 10. oktobra od ulice Prvog srpskog ustanka do ulice Vuka Karadžića. Ova odluka stupa na snagu 20. januara 2022. godine. Na ovoj juče održanoj sednici takođe je doneto rešenje o obrazovanju i imenovanju predsjednika i članova Lokalnog saveta za zapošljavanje za teritoriju opštine. Zatim je data saglasnost na predlog izveštaja o sprovedenoj javnoj raspravi o nacrtu odluke o prioritetnim oblastima od javnog interesa na teritoriji opštine Smederevska Palanka, a razmatrane su žalbe Odeljenja za društvene delatnosti kao i zahtevi za finansijsku pomoć. Na putevima u Srbiji ima snega i leda na kolovozima, a posebno na deonicama na kojima je poslednjih dana bilo najviše snežnih padavina, upozorio je Automoto Savez Srbije. Saobraćaj je umeren, ali zbog nove godine, koja se večeras dočekuje po julijanskom kalendaru, očekuju se i veće gužve u gradovima. Inače, ekipe zimskih službi koje održavaju puteve u Palanačkoj opštini su tokom protekle noći intervenisale kako u gradu, tako i u selima, pa su kolovozi čisti i tretirani adekvatnim agregatima. Prelazimo na epidemijsku situaciju. U Srbiji se beleže petocifreni brojevi onih koji su pozitivni na koronavirus. Medicinski stručnjaci nisu optimisti kada je reč o usporavanju epidemije i očekuju da će brojke i dalje da rastu. Pritisak na COVID ambulante je veliki, kao i redovi u kojima građani čekaju na testiranje. Sednica kriznog štaba Vlade Srbije za borbu protiv koronavirusa zakazana je za petak u 15 časova. A u COVID ambulanti Doma zdravlja Smederevska Palanka tokom jučerašnjeg dana ukupno je obavljeno 260 pregleda, 92 prva i 168 kontrolnih. Testirano je 98 odraslih osoba antigenskim testovima, a 52 pacijenta su imala pozitivan nalaz. Uzorkovana su i 4 PCR testa, a 2 su pokazala prisustvo COVID-19. U dečijem i školskom dispanzeru testirano je 18 rodeća, a nakon testiranja 8 je bilo pozitivno na koronavirus. Epidemijska situacija se sve više komplikuje, pa nadležni pozivaju na odgovornost i oprez. Što se tiče dnevno pregledanih u COVID ambulanti, ta brojka je iznad 200 pregleda dnevno, 100 prvih, 100 ponovnih pregleda. Veliki je pritisak u broju dnevno pregledanih ljudi koji koji su kroz dnevno ambulante, znači imamo ispod 100 pregleda prvih, takozvanih prvih pregleda, odnosno pacijenata koji se prvi put javio zbog tegoba u vezi sa koronom. Trenutno tamo rade 4 lekara, od danas će taj broj da se poveća na 5 lekara u toku dana, jer bukvalno imamo za jednu smenu u proseku do 50 pacijenata po jednom lekaru po smeni. Ogroman broj, znači, pacijenata cirkuliše trenutno kod COVID ambulantom i trenutno podnosimo dobro taj pritisak, to je zaposleni koji tamo rade. Za razliku od prethodnih sojeva, gde je veći pritisak bio na ustanove sekundarnog nivoa, odnosno na bolničke kapacitete, trenutno se taj pritisak prenosi na primarnu zdravstvenu zaštitu, odnosno na COVID ambulante domova zdravlja. Za sada uspevamo da se nosimo s tim i imamo veliki broj dnevno testiranih ljudi. Ta brojka se kreće oko 100 dnevno, odnosno negde recimo na nivou 100 gore dole neki broj.
Što se tiče brojki, znači ovih dnevno pozitivnih lica, mi smo bukvalno postigli za ovih prvih 12 dana mesecu januaru, taj broj već dostigao neku brojku od ispod 500 ljudi, a to nam je bukvalno prošlogodišnji prosjek po mesecu u celoj godini. Očigledno da je ovaj virus prilično zarazan, to je ovaj soj koji dominira, pretpostavljamo da je Omikron. Vidimo da su to sve kućne epidemije uglavnom, znači da li je sad zbog ovog vremenskih ovih prilika malo su ljudi u tim smeštima, stanovima i kućama više upućeni jedno na druge, zbog prostorija koje se graju, ali već načina života zbog čega je to, tako da vidimo to bukvalno nekoliko generacija u jednom domaćinstvu da se vrlo brzo raspoljevaju. Primećeno znači da svi i oni pacijenti koji su u skorijoj, znači, istoriji imali COVID infekciju, odnosno pre 3-4-5 meseci, da ponovo oboljevaju od različitog soja virusa. Malo su lakše te kliničke slike tih obolelih ljudi, kao i kod onih ljudi koji su vakcinisani. Na sreću nema mnogo hospitalizacije, bio sam u kontaktu sa kolegama koje rade dole. Trenutno, po mojim informacijama, ispod 30 hospitalizovanih pacijenata u odnosu na prethodni period je bilo iznad 100, tako da je ta brojka trenutno povoljna što se tiče broja hospitalizovanih odnosno na broj obolelih. Velike su brojke, savete znači da se izbjegavaju ta okupljanja, žurke, šta god, znači zato što u jednoj prostoriji gdje svelo se na to, znači gdje je jedan samo zaražen, imamo znatno veliki broj, nakon toga u vrlo brzom do 3-4 dana veliki skok porasta broja novoinficiranih odnosno obolelih. U opštoj bolnici Stefan Visoki u Smederevskoj Palanci u COVID odeljenjima na lečenju se nalazi 30 pacijenata. Tokom jučerašnjeg dana obavljena su 3 prijema i 2 otpusta. U COVID-1 jedinici je 17 osoba, u COVID-3 je 6 pacijenata, a u respiratornoj jedinici nalazi se njih 5, a od tog broja 4 pacijenta su na neinvazivnoj mehaničkoj ventilaciji. Na COVID-pedijatriji hospitalizovana su 2 deteta. U COVID-ambulanti pri infektivnom odeljenju obavljeno je 47 ambulantnih pregleda, 38 prvih i 9 kontrolnih. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, u Srbiji je u periodu od januara do novembra 2021. godine broj živorođenih iznosio 56.648 i beleži se rast od 0,1% u odnosu na isti period 2020. godine. Broj umrlih za 11 meseci prošle godine iznosio je 123.492 i beleži se također rast, ali za čak 26,5%. Prema podacima matične službe opštine Smederevska Palanka za period januar-decembar 2021. godine u matičnu knjigu rođenih upisane su 564 bebe, 256 sa teritorije naše opštine, a od tog broja 124 su ženskog, a 132 muškog pola. U odnosu na 2020. godinu, kada je bilo upisano 227 beba, u 2021. godini bilo ih je oko 30 više. Poražavajući su podaci kada je reč o upisu u matičnu knjigu umrlih, ističu u ovom odeljenju i kažu da je tokom 2021. godine ukupno upisano 1226 lica, 2020. taj broj je bio 961, a sa teritorije naše opštine umrlih je 782, dok je pre dve godine taj podatak iznosio 624. Ukupno upisano u matičnu knjigu rođenih u 21. godini je 564. Od toga 256 je rođeno beba, devojčica 124, dečaka 132. U odnosu na prošlu godinu, to je jedan mali skok, u prošle godine je bilo 227 beba. Ja imam podatak roditeljskog dodatka da je to 281 beba. E sada, pošto se mnogo žena iz naše opštine porađaju u Beogradu i u Kragujevcu i u Aranđelovcu, ja sam zamolila koleginicu sa roditeljskog da mi da podatak
jer sve te naše sugrađanke podnose zahtev za roditeljski dodatak i tako da je to 281. Znači, ako se gleda u odnosu na prošlu godinu, ali ja nemam prošlu godinu sa roditeljskog dodatka, znači okvirno u odnosu na prošlu godinu mogu da kažem da je rođeno 30 beba više što se tiče rođenja bebe. Sledeći poražavajući podatak, ja moram da sada to uporedim sa matičnom knjigom umrlih. U matičnu knjigu umrlih je upisano 1226 osoba u 21. godini. Svi znate da mi pokrivamo bolnicu, odnosno da pokrivamo i Planjane. Dosta ljudi dolazilo, pošto smo bili COVID iz Beograda i sa drugih strana. Ali što se tiče opštine Smederevska Palanka, ukupno umrlih u opštini Smederevska Palanka je 782 osobe. I u odnosu na prošlu godinu, kada je bilo 624, to je znači opet jako veliki porast mortaliteta. Ja mogu da napomenem da su nam najgori meseci bili oktobar, novembar, decembar. Tada je izvršeno 400 i nešto upisa u matičnu knjigu umrlih za te tri meseca. Sad ja ne mogu da kažem da su to sve Palančani, to su znači ljudi koji su dolazili sa strane. E sada, moram da napomenem i jednu činjenicu, da znači ovo je opština što se odnosi na bolnicu Stefan Visoki i što se odnosi na osobe koje su preminule kod kuće, to je 782, ali mi imamo dosta ljudi koji su umrli i na strani, kao što je Beograd, svi znamo da su ljudi odnošeni tamo i to je posljedica verovatno ovog virusa, da se ta brojka povećala u ovoj godini u odnosu na prošlu godinu. Kao i u čitavoj Srbiji. Kao i u čitavoj Srbiji, da. Što se tiče matične knjige venčanih, izvršeno je upisa 165, a obavljeno je venčanja 127. U odnosu na prošlu godinu imamo blagi porast venčanja, to je nekih možda 30 venčanja, to se poklapa sa rođenjem. To je... kada uporedimo knjigu venčanih i knjigu rođenih, to se poklapa sa rođenjem dece. U cilju kontinuirane podrške stanovništvu usled pandemije virusa COVID-19, Vlada Republike Srbije omogućava svim državljanima Republike Srbije od navršenih 16 do navršenih 29 godina koji imaju prebivalište na teritoriji Republike Srbije i važeću ličnu kartu da u februaru dobiju jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 100 evra. Iznos u dinarskoj protivvrednosti je tačno 11.758,50 dinara, naveo je ministar financija Siniša Mali. Kako je dodao, s obzirom na to da je zakon koji propisuje dodelu ove novčane pomoći danas, 13. januara 2022. godine, stupio na snagu, to znači da se ovaj datum uzima kao presek za to ko ima pravo na pomoć od 100 evra. Svi državljani koji zaključno sa današnjim danom i danas napune 16 godina imaju pravo, kao i svi oni koji od sutra pune 30 godina u ovoj godini. Oni takođe imaju pravo. Ako su danas ili pre ovog datuma napunili 30 godina, onda nemaju pravo, pojasnio je ministar financija. Prijave za novčanu pomoć počinju 15. januara i traju do 30. januara 2022. godine na portalu Uprave za Trezor na adresi idp.trezor.gov.rs. Večera se dočekuje nova godina po julijanskom kalendaru, koju zovemo još i stara ili pravoslavna. U Srbiji slavi se i nakon 1919. godine, kada je kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca za van crkvene svrhe usvojila novi gregorijanski kalendar, jer je Srpska pravoslavna crkva nastavila da svoje praznike slavi po julijanskom kalendaru. Dočekuje se u domovima, u krugu porodice i uz bogatu trpezu. U većem broju gradova koncerti na otvorenom otkazani su zbog pogoršene epidemijske situacije. U restoranima i hotelima Srpska nova godina biće dočekana u skladu sa postojećim merama i uz COVID potvrde.
13. januara dočekujemo Srpsku novu godinu. Da li se vi pripremate i da li ćete proslaviti našu pravoslavnu novu godinu? Ništa posebno, kao i svaki dan. Ništa posebno. Slavimo i jednu i drugu. Sporodično. Nigde ne idem zbog ove korone. Mada sam vakcinisana 3 puta, ali za svaki slučaj ne idem nigde. Ipak se čuvate? Kus, pa da, normalno. Ko se čuva i Boga čuva. Tako, i vi ćete sa svojom porodicom? Sa svojom porodicom u kućnoj varijanti i tako. Pa šta da vam kažem, s obzirom na ovu situaciju, mislim da će da bude zabrane neke, koliko sam nezvanično čula. Pa obično smo u kući, gledamo program, izađu, ako deca jedino budu izašla, ali ne znam sada da li će biti nešto, da li, i tako, inače kući, Zbog pogoršane svakako epidemijske situacije, vi ćete ostati kući. Jeste, vidim da se povećao dosta broj i šta da, ne znam, baš je, ne znam šta da kažem, kući, uz program, TV, s obzirom da će verovatno da bude reprize od nove godine i tako, eto. Da li ćete pripremiti neku prazničnu trpezu? Pa naravno, obično pripremamo to neke slatkiš, nešto od ručka kao što i dolikuje malo roštilja ili pečenja, vidjet ću sa decom šta budu oni odlučili i eto tako, malo sokića, malo ovo, ono i to je to. I za kraj o vremenu. Danas je bio najhladniji dan ove zime kada su se temperature u zemlji spustile i do minus 14 stepeni. U Smederevskoj Palanci najniža temperatura koja je bila izmerena iznosila je minus 11. Jak mraz i u petak, a živa u termometru najtoplijem delu dana u Palanci dostići će treći podeljak Celzijusove skale. Za dane vikenda očekuje se stabilno i suvo vreme uz slabljenje jutarnjih mrazeva. Dnevne temperature u subotu i nedelju od 2 do 6 stepeni. Još danas će biti ovako niske temperature, od sutra će temperature da se vrate malo u plus, posebno ove dnevne maksimalne temperature, i tako će ostati narednih 10 dana posle toga. Znači, uglavnom ćemo imati temperature nekoliko stepeni iznad nule u toku dana i onda imat ćemo opet svakog dana jutarnje mrazove sa pod minus 2-3 stepene ispod nule. Tako da u tom smislu nas očekuje stabilno vreme. Zanimljivo je da će isto verovatno veći period opet u narednih 10 dana bit će relativno sunčeno, da kažem, odnosno neće biti neke teške oblačnosti koje smo imali prethodnih dana, tako da u tom smislu očekuje nas stabilno vreme sa malo više sunca, ali sa jutarnjim mrazovima i temperaturama nešto iznad nule. Početak godine je bio prilično topao, to je vjerojatno bio jedan od najtoplijih početaka godine kod nas u zemlji, ali zima jeste na neki način malo promenljivije godišnje doba od ostalih, odnosno već je taj raspon u okviru koga možemo da očekujemo vremenske prilike, a s druge strane tu su i klimatske promjene, klima je promjena, pa su onda malo i češće te situacije da tako brzo prelazimo iz jednog vremenskog režima u drugi. Tako, to bi bila neka priča o ovome što nam se desilo poslednjih 10 dana i što nas očekuje narednih 10 dana. Evo, imali smo i snežne padavine i pretpostavljam da će se zbog ovih niskih temperatura one i zadržati zbog tih jutarnjih niskih, za razliku od onog decembarskog snega kada smo se tada i čuli i pričali, tada se relativno brzo otopio, sada ćemo ga imati malo više, jel da? Pa verovatno će se zadržati sneg malo više, mada bit će u narednih 10 dana i dana sa temperaturama preko 5 stepeni, tako da imat ćemo i topljenje snega, neće ostati baš u ovim količinama koje sad imamo, ali bit će tu još sigurno 5-6 dana sa nama snega. Ako pogledamo decembar mesec, većini se opet decembar bio možda malo hladniji nego što bi oni smatrali nečim što bi nazvali blagom zimom. Međutim, ako pogledamo decembar koji je prošao, prosečna temperatura u toku decembra mjeseca bila je za oko 2 stepena više od nekog dugogodišnjeg proseka, recimo iz 70. i 80. godina prošlog veka. Tako da u odnosu na te neke standarde koje su bile pre 40-50 godina, recimo ova zima za sad jeste na neki način blaga i verovatno će da ostane otprilike opet za jedno stepen, 2 toplije od nekog dugogodišnjeg proseka. Ako gledamo zadnjih nekoliko godina, tokom kojih smo imali prilično blage zime, onda ova zima jeste malo, da kažem, nije hladnija od nekog proseka iz zadnjih nekoliko godina, ali jeste možda u nekom proseku. Znači, otprilike to neka zima
koju bi u proseku mogli da očekujemo, pošto imali prethodnih 10 godina, imali smo jedno dve zime koje su bile malo onako oštrije, da kažem, i sa malo više snega, to je bilo 2012. i 2017. Tako da gledajući sad neku ovu noviju istoriju zadnjih nekoliko godina, ova zima je otprilike neka prosečna, a opet kažem, mi u klimatologiji je obično kad se želimo da pratimo malo te dugoročije trendove, da gledamo malo dalje u prošlosti, gledajući opet 70. i 80. godine, ova zima je prilično blaga za sad i vjerovatno će da ostane, da kažem, u toj nekoj kategoriji blažih zima, ali u principu ne vidi se trenutno u prognozama da ćemo imati opet neki jači, da kažem, hladni talas, bar ne u narednih jedno, dve, tri nedelje, tako da ovo zato što nas očekuje narednih 10 dana i opet neka vrsta proseka za zimske uslove, tako da otprilike to je to. Imali smo jedan hladni talas koji je bio relativno kratak, imali smo sad ovaj koji je opet po nekim standardima relativno kratak, jer ovih ledenih dana imali smo samo dva ledena dana, što nije nešto posebno, a verovatno ćemo da ostanemo u tom nekom režimu i u naredne 3-4 nedelje. Informacijama o vremenu završavamo ovaj pregled vesti. Hvala vam na pažnji i do gledanja. Doviđenja.